Do kraja godine kružnom raskrsnicom bit će povezani Somborski i Bulevar Evrope i Cara Lazara. Gradonačelnik Igor Pavličić zajedno sa predsednikom vlade Vojvodine Bojanom Pajtićem i direktorom Zavoda za izgradnju grada Borislavom Novakovićem obišao radove na izgradnji druge deonice Somborskog bulevara od ulice Jožefa Atile do ulice Cara Dušana u dužini od 790 metara, gde će biti izgrađena kompletna infrastruktura kao što je izgrađena i na prvoj deonici bulevara. U delu od ulice Jožefa Atile do kružne raskrsnice biće izgrađena dva kolovoza sa po dve saobraćajne trake u oba smera. Iako je iz Srbijagasa najavljeno da će gas ove zime poskupeti, u Novosadskoj toplani još ne mogu da potvrde da li će to uticati na cenu grejanja. Kako kažu, mnogo zavisi od toga da li je grad spreman da pomogne toplani. Naime, iako je tehnički spremna da ako bude potrebno grejnu sezonu počne i pre 15. oktobra, Novosadska toplana zimu dočekuje u minusu jer njeno poslovanje ugrožavaju poslovni potrošači koji tom preduzeću duguju oko 700 miliona dinara. Račun Spensa i dalje je u blokadi, a toplana ne odustaje od naplate duga, zbog čega će se nagomilati problemi u sportskom i poslovnom centru Vojvodina. I dok iz toplane tvrde da niko ne može biti privilegovan, zaposleni na Spensu očekuju pomoć grada, jer para nema. Gradonačelnik poručuje da se to javno preduzeće sa 300 zaposlenih mora restrukturirati. Saobraćajna policija kaznila je više od 100 pešaka u akciji pojačane kontrole koja je počela pre 2 dana u Novom Sadu. Policajci u civilu kažnjavaju na najprometnijim raskrsnicama one koji prelaze ulicu van pešačkog prelaza, ne poštuju signalizaciju semafora, pričaju mobilnim telefonom ili slušaju muziku dok prelaze put. Oni koji načine prekršaj su fotografisani, a potom im policajci uručuju kaznu koja iznosi 5000 dinara. U derbiju prvog kola odbojkaške Superlige Vojvodina NSM-e pobedila je branioca šampionske titule Tim Partizana 3-1. Najzaslužniji za triumf novosadskih crveno-belih na domaćem terenu bio je kapiten Andrija Gerić. Na startu novog prvenstva košarkaši Vojvodine Srbija Gas večeras od 18 sati igraju protiv Proletera u Zrenjaninu. Novosađani očekuju pobedu u kojem će najaviti visoke ciljeve u novom prvenstvu. U Novom Sadu danas se očekuje kiša koja će padati sutra. Meteorolozi i razvedravanje najavljuju za nedelju, međutim početkom sledeće sedmice ponovo će biti kiše. Najviša predviđena temperatura za danas je 26 stepeni.